U narednom kolu u premijer lige BiH fudbaleri Leotara u subotu dočekuju ekipu Zrinjskog na stadionu Police. Iz uprave Leotara ističu da se radi o ozbiljnom protivniku, što najbolje pokazuje podatak da su u dosadašnjem toku prvenstva primili samo 2 gola. Imaju prepoznatljivu igru gdje se ne prilagođavaju protivniku, gdje teže svojoj igri i ima jedan kontinuitet rada sa trenerom koji je prepoznatljiv u tom stilu igre i sigurno da će biti teško igrati protiv takve ekipe koja ima i puno dobrih pojedinaca od kojih se izdvaja napadač Bilbija koji je možda najbolji napadač Premier lige koji znamo da iz svake situacije postiže pogodak, tako da će morati posebno pažnju obratiti na njega. Ono što raduje, što možda u Trebinju on ne igra uvijek kvalitetno, to se kroz prošle utakmice pokazalo. Nadamo se da će tako biti u ovoj utakmici. Što se tiče naše ekipe, svi igrači su spremni za ovu utakmicu, osim Todorovića. On se još nije oporavio, a i da se oporavio ne bi imao pravo nastupa protiv Zrinjskog, zato što je pozajmljen igrač od ekipe Zrinjskog i tako stoji u ugovoru. Fudbaleri Leotara optimistični pred novi duel koji ih očekuje. Računaju na prednost domaćeg terena i podršku navijača. Ipak, svjesni da ih očekuje izuzetno težak meč. Zna to i Jasim Zec, sada prvotimac Leotara, a nekada član upravo ekipe Zrinjskog. Ja u svoje ime mogu samo reći da ćemo dati svoj maksimum da dođemo do pozitivnog rezultata i da ćemo sve od sebe, to je to. Za ovaj meč istočna i sjeverna tribina bit će potpuno zatvorene za publiku, dok će biti otvorena zapadna tribina. Fudbaleri Leotara trenutno su 10. na tabeli, dok je ekipa Zrinjskog 4. plasirana.